Deo ulice Dimitrija Tucovića u Užicu od raskrsnice sa Nikole Pašića do raskrsnice sa Železničkom biće zatvorena za saobraćaj od petka 2. jula od 8 časova do završetka radova, saopšteno je iz javnog preduzeća Užice Razvoj. Iz ovog javnog preduzeća apeluju na građane da učestvuju u saobraćaju uz povećan oprez, koriste alternativne pravce i poštuju postavljenu privremenu saobraćajnu signalizaciju. Upravo zatvaranje ove deonice nameće izmene linija u sistemu javnog masovnog transporta koje saobraćaju u tom pomenutom deonicom, tako da ćemo imati izmene na liniji Duboki potok Sevojno, liniji Turica Sevojno, zatim linija broj 16 Senja Kada Krčagovo Mramor, linija broj 20 Užica autobuska stanica Zlakusa i linija broj 22 Užica autobuska stanica Rasadnik. Kako bi se izbegla ta pomenuta deonica, vozila će saobraćati od Senjaka do vrha Dolarija, zatim će ulicom Banjičkom ići do denivelisane raskrsnice kod fabrike Prvi Partizana, zatim magistralnim putem prvog B reda do postojećeg kružnog toka kod vatrogasnog doma, a zatim ustaljenom trasom kako saobraćaju u redovnom saobraćnom režimu. Ministarka pravde Maja Popović uručila je ugovore o dodjeli sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja za 139 projekata od javnog interesa. Ugovore su u ime svojih ustanova potpisale i direktorka Narodnog muzeja Užice Slavica Stefanović i direktorka Narodne biblioteke Užice Dušica Murić. Danas poskupljuje većina administrativnih taksi. Veće takse bit će na rešenja, uverenja, žalbe, potvrde, ali i na svu papirologiju potrebnu za izdavanje osnovnih dokumenata. Uvećene troškove imaće i građani i pravna lica, a poskupljenja će ići od 10 dinara do više od 500, u zavisnosti od dokumenta koji tražite. Od prethodnog izveštaja do danas koronavirus je potvrđen kod jednog lica i to iz Požege. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 28.808 slučajeva infekcija koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. U bolnicama Zlatiborskog okruga na lečenju su 22 pacijenta, od kojih je 13 pozitivno na koronavirus, a na respiratorima su 2 pacijenta. U Užičkoj bolnici hospitalizovana su 2 pacijenta, u privremenoj COVID bolnici 15, dok su u Pribojskoj bolnici 2 pacijenta. U opštoj bolnici Prijepolje leče se 3 pacijenta. Policija je zaplenila više vrsta narkotika i uhapsila AM iz Arilja u okviru akcije Gnev zbog sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, saopšteno iz Policijske uprave u Užicu. Osumnjičeni je priveden Višem javnom tužilaštvu u Užicu. Izložba slika pod nazivom Retrospekter bit će otvorena večeras u Galeriji Kulturnog centra Zlatibor sa početkom u 19 sati. Izložbu je moguće pogledati svakog radnog dana od 10 do 17 časova. Grad može da bude ponosan na užički sportiste i sportski savez, poručuje predsjednik Upravnog odbora Sportskog saveza Užice Nedeljko Milosavljević na dodjeli nagrada za najbolje sportiste i sportske radnike u 2020. godini. Polako se vraćamo u kolosek i svi se iskreno nadamo da će cela ova situacija s COVID-om otići u zaborav, da prvenstveno živimo i funkcionišemo kao ljudi, pa tek onda da imamo toliko publike kao što smo pre bili, imali na sportskim takmičenjima i da jednostavno dišemo punim plućima. Ovo je veoma veliki motiv da nastavimo dalje sa radom, da umasovimo karate u našem gradu, jer stvarno imamo dobre rezultate i otac i ja radimo sa tom decom, stvarno znači, napravili smo veliku porodicu i familiju, što druženja, što kako se zove, i do napornog rada, sami tim dolaze i ovako dobri rezultati.